kada da dobimo rezultate te analize, vidjet ćemo sve opcije, to je samo jedna od opcija prodaja. I hoće li biti natječaj za prodaju? I vidjet ćemo onda sve opcije i razgovarat ćemo sa koalicijskim partnerom. Ono što sada mogu reći, uskoro će biti detaljno prikazan dug plinare koji je nastao prošle godine zbog te štetne odluke bivše uprave. On je nek više od 100 milijuna kuna, a egzaktno će se vidjeti za nekoliko dana. Kako gospodin Boluža zna da je to 400 milijuna kuna? Molim? Kako gospodin Boluža zna da je to 400 milijuna kuna? 400 milijuna kuna. Da, pa ne znam, vas proziva zbog neodgovornosti i usput jedin... Znači kažem, ne znam. Ne znam. Ne znam. Dakle, znači ja znam detalj podatak, on ne zna, ali na vlada isto koji sve druge stvari. Ono. Dobro, a napada li kada kaže da niste smijenili osobu koja je najodgovornija za to? Naravno, jeste. Nego je rekao da nisam smijenio odmah, a odmah nisam mogao znati. Direktora. Znači ponavljam. A šefa? Znači ponavljam. Znači ponavljam. Drugi radni dan mog mandata je potpisan štetni ugovor o kupovanju plina. Drugi dan, radni dan mog mandata. Kako sam to mogao spriječiti? I kada sam saznao, tada smo to naravno djelovali, interna kontrola je gotova, dokumentacija će biti proslijedjena žene nadležne institucije, potvrdit će se odgovornost bivše uprave, to više nije. Dakle, ta dokumentacija će ići kada?